Čelić, duga lopta prema naprijed, traži Čavića, a proći će ovo dodavanje. Fino su domaći ovo sada riješili. Može li se Ramić zagraditi? Može. Ustoje, čini mi se prednost, sudija Kazlagić, s obzirom. Novi centaršut, treći u samo nekih 15 ili 20 sekundi, ukazuje na stranu, ovaj put Sipović izbacuje, Blagajić šutira. Rukom domaći, neće ga dobiti. Čavić ostavlja za Čelića. Ponovo Čelić, Vržić. Duga lopta prema naprijed, traži se ponovo Čavić. U sredini terena Banja Lučkom timu. Radi se Ranić, kako bi na ovoj tribini trenutno je samo sada prilike za Igman. Karton evo u 20. minuti. Blagajić, Lukić, zaprasio sudija Kazlagić, čudilo s kojim su ležati dva futbolera, po jedan na obje strane, će biti prekinuta igra. Kao skoro posljednjim minutama, sekundama da dođe do pobjede, da izbjegne poraz, primjera radi ona utakmica protiv Sarajeva u Banjoj Luci, pa su do pobjede stigli protiv u posljednju liniju za Čelića. Čavić. Ide to prema Kvržiću. Lopta mu je malo odskočila, no uspije na kraju prihvatiti. Ovo će biti Pukona. Lopta u posljednjoj liniji Igmana. Sa jedne na drugu stranu je to kružilo. Na kraju pokušaj da se uposli Ramić. Nije prošao. Čelić, Blagajić. Nastavio. Mešić sada je krenuo. Pa spremno Ramiću, nije prošao. I dalje Mešić, pored njega Herrera. Ma nešto više napravi, i dalje Denković. Denković, pas u sredinu prema Boji koji se ubacivao. Neće to proći. Denković hoće. Denković, centar Denkovića, samo na 5 metara praktično, Čelić interveniše. Vešagić, Ramić, pokušaje dupu pasa, neće to proći, ali Đorić dolazi do lopte. Orem za tribina, to je ono čemu sam nekako govorio negdje na početku utakmice, da se vrlo često zna desiti, da se stane. Vržić, Minski, ali i Sarajevo, timove sa kojima je osvajao titule. Skoro nikada nema neke reakcije na njegovom licu. Dati utakmicu od Željezničar Posuši, od 15 Gošk Zrinski. I od 19.45 Široki Brijeg i Veležić. Neće biti ništa od ove akcije domaćeg tima, lopta za zagrijavanja, da će vrlo brzo slijediti i izmjena u domaćem timu. Blagajić. Traži Denković, Čubrilo iz ovog auta. I Jokić je to poslao ponovo prema mjestu praktično isto. Petović. Ne poseže za izmjenama. Evo centar šuta, pokušava Jurić da dođe do lopte. Sada će biti pokušaj Kvržića. Bić tima. Čubrilo je to, barem za kratko, izbacio prema naprijed. Čavić. Jurić je prvi na lopti, ofsajda. Rane nije uspio da prođe pored Marinuša Đorića. Denković ulazi u sredinu. Denković,
gradi se Ramić. Da li ćemo ostati na onom jednom pogotku iz prvog poluvremena? Vlašin. Tu je Pirić. Sada možda prilazi i ovo dodavanje Ramića prema Ahmetoviću neće proći. Pokušavaju nekoliko puta.